ugovore o uređenju imovinsko-pravnih odnosa, statusnih pitanja i ulaganja u gas promet, dakle, potpisali su direktori dvije kompanije te investiciono-razvojne banke. Riječ je o konkretizaciji ranijeg dogovora dva ministra Republike Srpske i Srbije. Oni su izrazili zadovoljstvo budući da je, kako su rekli, na ovaj način riješen 20-godišnji problem koji je opterećavao poslovanje gas prometa istočno Sarajevo. Upravo zbog toga jer je, kako su rekli, BH Gas osporavao pravni status i poslovanje gas prometa zbog ranijih neriješenih pitanja sa Srbija gasom. Pogledajmo izjave. Ovaj sporazum je izuzetno važan upravo za gas promet i za Republiku Srpsku zbog toga što BH Gas kao jedino preduzeće u federaciji koje je praktično i snabdjevač i operator transportnog sistema, oni nisu tu transformaciju radili koju smo mi proveli u Republici Srpskoj, osporavalo pravni status gas prometu. Sve ove godine, smatrajući da gas promet nije preduzeće koje posluje na legalno zasnovan način. Ovo predstavlja jedan ozbiljan korak ka tim razvojnim planovima Republike Srpske i Srbija će bez ikakve dileme biti ozbiljan partner Srpskoj u njihovim daljim projektima i planovima vezano za razvoj gasne privrede i gasifikaciju. Sada će doći do promjena i u vlasničkoj strukturi gas prometa. Najveći paket akcija imaće Srbija gasa 39% udjela, zatim akcijski fond kojim upravlja investiciona razvojna banka sa 26%, pref sa 10% i fond za restituciju 5%. Treba reći još i to da su dva ministra najavili i buduće zajedničke projekte na gasifikaciji. Toliko iz Banja Luke. Okay, studio.